Poštovani gledalci, moje ime je Nevena Dukić, a na programu televizije Melos pratite Kraljevačku hroniku. Za dva dana počinje nova školska godina, očekuje se da đaci sednu u školske klupe i da ova školska godina počinje uobičajeno, kao što je to bilo i pre korone. Ipak brine broj novozaraženih, jer svakodnevno ta cifra dolazi i do 2.500 zaraženih, dok je broj vakcinisanih ispod 50%. Dr. Milanko Šekler, virusolog, rekao je za RTS da za koju god treću dozu vakcine da se odlučite, daće efekat. Neke će dati slabiji, a neki bolji efekat. Treća doza vakcine ima ulogu da poviši nivo zaštite i da ga produži u funkciji vremena, istakao je Šekler. Svečanom ceremonijom i koncertom orkestra Ministarstva odbrane Stanislav Binički sinoć je na Gradskom trgu u Kraljevu otvoreno međunarodno takmičenje vojne policije Čuvar reda, u kome će se narednih dana nadmetati ekipe šest zemalja. Pored onih iz Rusije i Srbije, nadmetaće se i timovi iz Kipra, Kazahstana, Irana i Katara. U Kraljevu će do 3. septembra šest ekipa odmeravati snage u četiri faze takmičenja, simulirajući realne borbene situacije. Zadovoljstvo je biti večeras u Kraljevu, gradu u kome je krunisano sedam srpskih srednjevekovnih kraljeva i koji je prava riznica vojničke tradicije i naše bogate ratničke istorije kroz vekove, istakao je ministar odbrane Nebojša Stefanović, otvarajući u Kraljevu međunarodno takmičenje vojnih policija Čuvar reda, koje se kao jedna od 34 discipline međunarodnih vojnih igara prvi put održava u našoj zemlji. Srpska istorija obiluje borbama i stradanjima našeg naroda, viteškim borbama za slobodu i život i u miru i u ratu. Tu žrtvu nebrojenih srpskih heroja kroz vekove ne smemo nikada zaboravimo. Zato večerašnje vojne igre i one koji će biti održane u narednih nekoliko dana želim da posvetimo našim precima, srpskim herojima koji su kroz vekove vojevali da bismo mi i naša deca živeli u slobodnoj Srbiji i da bismo danas mogli u miru da se sportski takmičimo i bijemo bitke potpuno drugačije i lepše vrste. Ministar odbrane je podsjetio da je Srbija ove godine prvi put jedna od koorganizatora najveće vojne smotre na svetu, međunarodnih vojnih igara. Nakon šest godina učešća u njima, pripala nam je čast da budemo jedna od 11 zemalja organizatora na čijim terenima se ovo prestižno takmičenje odvija, istakao je on. Ceremoniji otvaranja prisustvovali su načelnik Generalštaba Vojske Srbije, general Milan Mojsilović, zamenica ministra odbrane Ruske federacije Tatjana Ševcova, predstavnici zemalja učesnica takmičenja, predstavnici lokalne samouprave i brojni građani. Govoreći o predstojećem takmičenju, ministar Stefanović je istakao da su tu i predstavnici vojske iz Egipta, Belorusije, Grčke i Mađarske u svojstvu posmatrača, izražavajući nadu da će oni u narednim godinama odlučiti da budu učesnici ovih igara. Želim da se zahvalim našim ljudima iz Vojske Srbije na sjajnoj organizaciji i pripremama, jer su zaista uložili ogroman trud da bi ovo takmičenje na našim poligonima Žiča i Beranovac moglo da počne i da bismo se pokazali kao pravi domaćini našim gostima. Mislim i da je Kraljevo odličan izbor za to. Ovde žive izuzetno gostoljubivi i srdačni ljudi koji umeju da pokažu pravo gostoprimstvo. Na grbu ovog velikog grada naći ćete moto "Nama dobro, a nikome zlo", što dovoljno govori o ljudima koji ovde žive. Nemam nikakvu sumnju da će se i naši gosti iz država učesnica i sami u to uveriti. Zamenica ministra odbrane Ruske federacije Tatjana Ševcova istakla je da je takmičenje Čuvar reda postalo veoma značajan događaj u životu vojne policije, oružanih snaga, zemalja učesnica i da svake godine ono postaje izazovnije za učesnike, a privlačnije za publiku. Danas su se ovde okupili najbolji od najboljih i najjači predstavnici i pripadnici vojne policije, oružanih snaga Irana, Kazahstana, Katara, Kipra, Rusije i Srbije. Osim toga, širi se i geografija održavanja ovog takmičenja. Kao potvrda tome je i to da ove godine imamo još jednu zemlju koorganizatora međunarodnih vojnih igara, Republiku Srbiju. Poštovani učesnici takmičenja,
Predstavljati vojnu policiju oružanih snaga svojih zemalja na ovom takmičenju je i prestižno i odgovorno, a pobediti je časno. Međunarodne vojne igre danas su takmičenje u kojem se 42 vojske nadmeću u ukupno 34 discipline na kopnu, vodi i vazduhu, na terenima u Rusiji, Srbiji i drugim državama. Takmičenje u Kraljevu se održavaju na vojnim poligonima Žiča i Beranovac u narednih 5 dana. Kraljevo je imalo tu čast da bude domaćin međunarodnog takmičenja vojne policije Čuvari reda, a veliki broj domaćih i stranih delegacija boravio je ovih dana u gradu na Ibru. Među njima je i njegova ekscelencija, ambasador Arapske republike Egipat u Srbiji, koji je danas imao sastanak sa gradonačelnikom Predragom Terzićem. Gradonačelnik Predrag Terzić zajedno sa svojim pomoćnicima danas je ugostio ambasadora Egipta koji je u posjeti Kraljevu u sklopu obeležavanja međunarodnog takmičenja vojnih policija. Saradnja između Egipta i Kraljeva uspostavljena je zahvaljujući našem sugrađaninu Draganu Biseniću, nekadašnjem ambasadoru Srbije u Egiptu, koji je, kako kažu, jako lepo predstavljao svoju zemlju, a pre svega Kraljevo u toj arapskoj zemlji. Drago mi je što sam čuo danas od gradonačelnika da grad Kraljevo napreduje veoma dobro u skoro svim oblastima, posebno u oblasti ekonomije i u oblasti kulture za koje smo se dogovorili da možemo da uspostavimo saradnju. Već sada postoji sporazum koji je uspostavljen sa Nacionalnom izdavačkom kućom iz Egipta da knjige koje budu izdate u Srbiji budu prevedene sa arapskog jezika na srpski, a da će Egipćani isto toliko knjiga prevesti sa srpskog na arapski jezik. Razgovarali smo o saradnji u oblasti turizma, prvenstveno banjskog turizma, gde smo ambasadoru preneli da su Bogutovačka i Mataruška banja privatizovane i da ćemo uskoro imati nove hotelske kapacitete u Kraljevu i da očekujemo da i turisti iz Egipta posete naš grad. Ambasador je primetio da, s obzirom da je juče došao u Kraljevo, da u našem gradu gotovo da nije bilo prazne hotelske sobe, što pokazuje da turisti dolaze u naš grad i da ga posećuju. Pošto sam ovde od gradonačelnika čuo da ovde postoji turistički potencijal koji je ogroman, a mi kao Egipćani imamo jako dobro razvijen turizam i upravljanje destinacijama, mogu da kažem da eto, prosto 110 miliona putnika je samo 3 sata daleko od Kraljeva. Ako samo 50.000 njih bude došlo u Kraljevo, to će biti velika, da kažemo, injekcija Kraljevu turizmu. Razgovarali su o saradnji u oblasti sporta, ali i kulture, gde bi se uspostavila međusobna poseta naših i njihovih glumaca i umetnika. Takođe, buduću saradnju vide i u tekstilnoj i autoindustriji, a očekuje se da naprave i privrednu saradnju i kontakt sa regionalnom privrednom komorom u Kraljevu. Meštani Ušća, ali i čitavog Studeničkog kraja, održali su protest protiv izgradnje prve od planiranih nekoliko mini hidroelektrana na reci Studenici. Povod da se drugi put okupe u ovoj varošici su ogromne razaranja u koritu i priobalju reke, posle izvedenih inženjersko-geoloških radova i pripremom terena za izgradnju mini hidroelektrane. Sa protesta u Ušću upućen je zahtev nadležnima da ponište sve izdate građevinske dozvole za izgradnju mini hidroelektrana u Studenici i sliv reke proglase za zaštićeno područje. Veliki broj meštana Ušća i okoline okupio se u subotu na Veliku Gospojinu u znak protesta jer ne žele da dozvole izgradnju prve mini hidroelektrane na slivu reke Studenice. Goran Nikolić iz inicijative Spasimo Studenicu poručuje da je izgleda došao red i na svetu Srpsku reku, ali da je divno što su se u cilju odbrane ove reke javili mladi ljudi iz Ušćanskog kraja čim su uočili radovi mašine. Studenicu moramo da sačuvamo svim silama i moramo svima da stavimo do znanja da su ovu reku stariji sačuvali za nas i da takva treba da ostane i za naše potomke. Moglo se čuti na ovom skupu. Mi smo skretali pažnju i u opštinskim organima u Kraljevu koji nisu našli za shodno da nas saslušaju i došlo je do toga da se evo, protestima moramo obraćati javnosti. Znači, ovde vidite skup građana protiv izgradnje mini elektrana na Studenici i pobočnim rekama koje prate Studenicu.
Iva Marković iz inicijative Pravo na vodu zahvalila se okupljenima ocenjujući da i pored svih ekoloških problema u Srbiji nije sve tako crno, jer se ljudi sve više okupljaju. Nažalost, u Ušćanskom kraju već je izgrađeno 15 mini hidroelektrana, a još dve treba da budu sagrađene. Stefan Nemanja bio je imućen čovjek koji je mogao da gradi hram za svoj večni počinak u bilo kom mestu, ali je izabrao po nama najlepše mesto u Srbiji u slivu reke Studenice, a sada taj isti sliv hoće da unište oni kojima je jedino sveto kapital, ističe Baltić. Ja ispred građana Ušća molim sve one koji su nadležni, koji imaju snage i koji žele, naravno i građane koji gledaju ovaj program, da nam se pridruže, da nas zaštite i da se bore sa nama za dobrobit cele Srbije. Mi se ovde ne borimo ni za sebe, ni za svoje interese, mi se borimo za interese cele Srbije. Želimo da naši naraštaji koji dolaze žive u srećnoj, bogatoj i lepoj zemlji, a ne devastiranoj i uništenoj. Ovo što se čini i što je učinjeno na ovom prostoru je velika bruka i cele Srbije i naravno organa uprave u Kralju. Da bi reka Studenica ostala sačuvana u izvornom obliku, meštane ovog kraja čeka velika borba u kojoj očigledno mora da bude prisutna i lokalna vlast. Skup je završen šetnjom do ušća Studenice u Iber, gdje je održan moleban za spas reke Studenice. U Kraljevačkom hramu Svetog Save na liturgijama, naročito nedeljom, uvek ima dosta dece, a sutra će za njih biti priređeno posebno bogosluženje. Za sve one koji očekuju početak nove školske godine, bilo da su to prvaci ili već iskusni đaci, u utorak od 18 časova posle večernje službe biće održano bogosluženje uz prizivanje Svetog Duha. A ovog vikenda u Ivanjici se održao festival kulture, humora i zabave, čuvena Nušići jada. Manifestaciju je otvorila ministarka turizma Tatjana Matić, a festival je počeo tradicionalnom paradom kostimiranih građana, dok je predsjednik opštine predao ključeve grada Nušiću, pa su zakoni komedije vladali ovom varošicom sve do nedelje. Pod ovogodišnjim sloganom "Kad maske padnu, Nušić nastupa", u petak je u Ivanjici otvorena tradicionalna manifestacija Nušići jada. Ovog vikenda Ivanjica je bila prestonica humora, smeha i zabave, a na vlasti je tih dana bio Nušić nakon što mu je predsjednik opštine predao ključeve grada. Kako je istakao, voleo bi da Nušić tu ostane duže, jer kada on vlada, ne postoje brige i problemi, samo dobra zabava i mnogo smeha. Rekao sam da je vrlo bitno da mnogo dugo godina i vremena ostane predsjednik opštine, jer kada on dođe da vlada u njegovo vrijeme, mnoge nebolje i problemi nestanu. Na par dana u Ivanjici čuje se samo smijeh, muzika, dečija graja, širi se kultura, širi se ljubav među ljudima i jedno uzajamno poštovanje koje nam u ovom vremenu poprilično nedostaje i fali. Ovo je specifičan, ali baš specifičan festival u Srbiji. Jer ovdje kod nas, za razliku od drugih gradova gdje se održavaju, ceo grad diše i ceo grad radi da bi se dostigao nivo, odnosno prešla lestvica od prethodne Nušićijade. Ove godine smo imali dva cilja. Prvi cilj jeste da sačuvamo zdravlje prvenstveno svih Ivanjičana, naše dece, zatim svih izvođača i gostiju sa strane. Sproveli smo sve epidemiološke mere koje su od nas zahtevale. Imamo novinu da po rešenju kriznog štaba izbacili smo dva koncerta koja su trebala da budu na trgu. To je bilo mnogo teško, gotovo neizvodljivo obezbediti i uraditi. Organizatori su i ovoga puta pripremili sadržajan kulturno-zabavni program, a svakodnevno su posetioci uživali u predstavama za decu, izložbama i radionicama, dok su te večeri stari uživali u zvuk Jelene Kovačević, jer su ostala dva koncerta otkazana. Zvaničnom otvaranju Nušići jade prethodila je tradicionalna parada kostimiranih građana i simbolična predaja ključeva glumcu koji je živeo lik velikog Branislava Nušića. Nušićijada je koncentrisana na neke potpuno druge vrste programa. To da li se odvija na 30 hektara ili se odvija na pola metra, Nušićijada je Nušićijada i nije bitno da idemo u širinu, nego da idemo u ono što je lepota čitave manifestacije. To su ovakvi programi za decu. Vidite, njima je ovaj prostor predstavljen. Ja ne znam, ne razumem se u te količine prostora, ali vrlo dovoljan prostor da se deca lepo osjećaju i da uživaju u svemu onome što su pripremili. U igrama, u pozorišnim predstavama, u svemu onome što su čari jedne mladalačke ljubavi, sreće i radosti.
Na sceni se našao i mali Nušić, koga je oživeo maleni Petar Golubović i koji kaže da mu je ta uloga i te kako prijala. Ja sam navikao godinama, ja sam stao kao bavi dečak, imao sam 6 godina prvi put kada sam stao na dečiju scenu i nije mi bilo teško, nije mi teško ni sada. Posebnost Nušića Jade se ogleda u dugoj tradiciji negovanja sećanja na Branislava Nušića i njegova nenadmašna dela, ali i želji lokalne zajednice da razvija godinama ovaj festival koji predstavlja nacionalni i kulturni identitet tog kraja. Manifestaciju je podržalo i Ministarstvo turizma, a Nušić i Jadu je ove godine otvorila ministarka Tatjana Matić. Na teritoriji grada Kraljeva u toku je gasifikacija naselja za potrebe široke potrošnje. U završnoj fazi su radovi na izgradnji distributivne gasovodne mreže u Ribnici, dok su ujedno počeli radovi na području Beranovca. Za ovu godinu planiran je početak izgradnje distributivne gasovodne mreže u Staroj Čarši i Čibukovcu. Zainteresovani građani, domaćinstvi iz Ribnice, Beranovca, Stare Čarši i Čibukovca, koji žele da se priključe na gasovodnu mrežu u toku njene izgradnje, a u svrhu korišćenja prirodnog zemnog gasa za potrebe domaćinstva, za sve informacije o uslovima, načinu priključenja, podnošenju zahteva za odobrenje za priključenje, kao i sklapanju ugovora za izgradnju kućnog gasnog priključka za grad Kraljevo, mogu dobiti na sledećim adresama. Javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta na telefon 312 019, Ljubiša Radojičić Millennium Team 066 803 4245 i Javno preduzeće Srbije Gas Kosovski Venac 32000 Čačak, kontakt telefon 032 340 065 i 032 340 070. Gradsko veće je raspisalo javni poziv za sufinansiranje mera energetske efikasnosti na porodičnim kućama i stambenim zgradama na teritoriji grada Kraljeva za 2021. godinu i to za nabavku i ugradnju prozora i spodnjih vrata sa pratećim građevinskim radovima za građane vlasnike porodičnih kuća i vlasnike stanova, kao i za nabavku i instalaciju kotlova, peće na prirodni gas ili biomasu, pelet za građane vlasnike porodičnih kuća. Rok za podnošenje prijava je 21 dan od dana objavljivanja javnog poziva na zvaničnoj internet stranici i oglasnoj tabli grada Kraljeva, odnosno od 25. avgusta, zaključno sa 14. septembrom. Konkursna dokumentacija za javni poziv može se preuzeti na internet stranici grada Kraljeva www.kraljevo.rs ili na prijavnici. Za sve dodatne informacije i obaveštenje u vezi sa javnim pozivom građani se mogu obratiti na kontakt telefon 315 000 ili 306 084 i elektronskom adresom mailom leap@kraljevo.org i energetskimenadžer@kraljevo.rs. Nakon tmurnog, kišovitog i pravog jesenjeg vremena, u Srbiju se ponovo vratilo sunce. U utorak, posljednjeg dana avgusta, bit će promenljivo oblačno i relativno toplo vreme. Kratkotrajna kiša i lokalni pljuskovi sa grmljevinom očekuju se u drugom delu dana u severnim, zapadnim i jugozapadnim predelima. Duvaće vetar slab, prepodne jugozapadni, a zatim uglavnom severozapadni i zapadni. Najniža temperatura od 8 do 14, najviša dnevna 27 stepeni. I u sredu promenljivo, a u četvrtka ponovo toplije i lepo vreme. To bi bilo sve u današnjoj Kraljevačkoj hronici. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju i ostanite dalje uz program Televizije Melos.